Malo od visokih temperatura, a mnogo više od visokih cijena, građanima Podgorice će se ovog ljeta dobro zavrtjeti u glavi. Stav vlade je iznijet na jučerašnjem socijalnom savjetu da skuplja struja neće dovesti do poskupljenja drugih proizvoda, ne dijele i stručnjaci. Iako se to sada čini, ako je red veličina 5%, da je to relativno malo povećanje, ipak kada se to zbroji sa ovim drugim svim sada taksama koje se uvode, mobilni telefoni, drugi neki elementi u uslovima postojanja inflacije, u uslovima povećanja drugih proizvoda, to će neminovno dalje vršiti pritisak na povećanje opšteg nivoa cijena i pojedinačnih cijena. Da vladin stav nema nikakve veze sa realnošću, vjeruju i u Uniji slobodnih sindikata. Sasvim sigurno u septembru kad dođu oprema za grijanje i studenti, školarine i sve to, prosto će to biti jedan lanac koji će povući sva ostala životna poskupljenja, ali isto tako znači nemamo adekvatno povećanje zarada da prati taj rast cijena. U Uniji poslodavaca mišljenje su da će poskupljenje struje ugroziti standard građana i njihovu kupovnu moć, ali da ni tu nije kraj. To će se dalje reflektovati na inače otežan položaj preduzeća i dalje negativno poslovanje koje će pratiti i smanjena tražnja za proizvodima i uslugama. Umjesto da se iznalaze mjere za oporavak, privreda se dodatno gura u propast. Da je izabran pogrešan način za rješavanje problema, misli profesor Mihajlović. Tvrdi da je umjesto poskupljenja struje i toga što najavljuje Nova, Elektroprivreda trebalo da smanjuje troškove. U dugom roku se uvijek to vrati kao bumerang svakom tom preduzeću koji tako čini, pa i monopolisti, pa i u ovom slučaju će se vratiti Elektroprivredi Crne Gore. Iako je na jučerašnjoj sjednici socijalnog savjeta Unija slobodnih sindikata najavila nove proteste zbog novog udara na džep građana, detalji su još nepoznanica. Pa rano je govoriti o konkretnom terminu, ali mi znamo da smo imali seriju protesta, znači koji su upravo započeli zbog poskupljenja struje, tako da će se protesti nastaviti, ali nemam sad konkretan termin kada će se to desiti, ali sasvim sigurno ubrzo. Da bi spriječili dizanje bure oko novog poskupljenja, iz vlade su poručili da će naći način da zaštite najugroženije kategorije. Povećat će spisak korisnika subvencija sa 13.700 na 27.000. Redovne platiše će stimulisati sa 10%, čime, kako kažu, poskupljenje praktično neće ni osjetiti.